U novostima televizije K3 večeras pogledajte. Uvredljivi grafiti na ambasadama Mađarske, Srbije i Slovačke. Helez ponovo prijeti i poziva na ukidanje Republike Srpske u međunarodnoj zajednici MUK. Sporni listić za delegata Doma naroda BiH i dalje u centru političke pažnje. Vukomanović i Banjac traže smjenu direktora UKC-a zbog niza skandala, Đajić za sporni snimak krivi glupe novinare. 1 000 000 maraka pomoći za 4 opštine nakon nevremena u Srpskoj. Protest mještana Borika zbog izgradnje nebodera, Stani Vuković tvrdi da će poslušati njihove prijedloge. Modrički odbornici usvojili prijedlog odluke o dodjeli opštinskih priznanja i nagrada povodom Dana opštine. Vrijeme sutra pretežno sunčano i toplo. Novosti 18:45.